Prilikom posete Valjevu početkom jula, predsjednik Rotary International Jan Rizli govorio o globalnim ciljevima ove organizacije koji su vezani za ekologiju i zaštitu životne sredine. Sađenje jednog drveta bit će cilj svakog rotarijanca. Valjevci su odlučili da zadatak realizuju na prostoru ispred novoizgrađene šeste škole, koja i dalje zvanično nije otvorena. Rotary klub Valjevo se ovako sa velikom radošću priključio toj akciji da na neki način pokušamo da doprinesemo da ova novi prostor, novi javni objekat bude lepši, da grad bude zdraviji i da eto mi nekim svojim malim doprinosom se dozovemo toj međunarodnoj globalnoj Rotary akciji, a ujedno i da doprinesemo našem gradu da bude bolji, da bude lepši. 32 člana učestvovali su u akciji sađenja koja je sprovedena u saradnji sa Mičelinijem. Članovi Rotary kluba Valjevo i njihovi prijatelji i članovi drugih Rotary kluba koji su nam se pridružili iz drugih gradova, sadimo 35 stabala crvenog javora duž ove jedne saobraćajnice u okviru dvorišta nove šeste škole i mi na taj način ćemo formirati jednu lepu aleju crvenog javora od ulaza u šestu školu do sportskih terena, faktički na duž cijele panorame koje gleda ka gradu. Maksimović se osvrnu i nadalje planove Valjevskog Rotary kluba. Mi kao ljudi koji na neki način su profesionalno ostvareni, imaju svoje neke karijere, svoje poslove, svoje porodice, intenzivno u okviru Rotary kluba na našim druženjima razgovaramo o svim problemima grada. Jedan od glavnih tema u zadnje vreme je aerozagađenje grada, gde mi pokušavamo prvo da dođemo do nekih konkretnih informacija, šta su uzroci problema, a jedan mali odgovor na sve to je i sađenje ovog drveća danas. 23. novembra, kada je ova akcija održana, Rotary klub Valjevo proslavio je 21 godinu postojanja.